dana sa talasa karavana. Direktor Doma zdravlja u Čečicu, dr. Zoran Milivojević, zahvaljujući političkom angažmanu, zaposlio je dva sina, a uskoro će Boga mi snaju. Čičinčani svoj dom zdravlja iz Milošte zovu dr. Batke i sinovi. Ne mora da brine. Narod više ne živi i ne radi po principu lako ćemo, već po principu kako ćemo. Ako verovati podacima partija, u Srbiji su u ovom trenutku skoro 1.500.000 stanovnika članovi neke od stranaka. Ako nam možem pratila, to su ti drugi. Srbija će postati punopravni član Evropske unije za 5 do 10 godina smatra 40,9% građana. Aha, znači od 5 do 10, jednom reču 50.